Kapiten fudbalskog kluba Novi Pazar Ener Alivodić smatra da posljednje mjesto na tabeli tog superligaša nije iznenađenje. Ofanzivni fudbaler je gostujući u emisiji Screen Sport ocenio da su igrači bili fizički nespremni i nedovoljno kvalitetni za takmičenje u elitnom rangu. Posle jesenjeg dela šampionata u Superligi Srbije, Novi Pazar je posljednji na tabeli sa 12 bodova, a ta ekipa poražena je na 7 utakmica u nizu. Jedna od retkih svetlih tačaka bio je kapiten Enver Alivodić, prvi strelac tima sa 6 golova, kojim je pridodao 8 asistencija. Fudbalski klub Novi Pazar i ovi ljudi koji prate fudbal, to jest naši navijači, stvarno nisu zaslužili ovakav neuspeh, da kažem, ekipe, jer stvarno ja mislim da u zadnjih nekoliko godina da gori rezultate nikad nisu ni bili, ja bar ne pamtim i jednostavno ja bi samo da im se izvinem na ovako lošim rezultatima, jer vidjeli smo i sami zadnjih par utakmica koliko nas je ljudi ispratilo, a to je stvarno bilo da čovjek ne poveruje od jednog kluba koje prate desetine hiljada navijača, ali dobro, eto, jednostavno ja mogu da kažem da se ova agonija završila. Ukazuje da je u startu postojao problem u vidu fizičke nepripremljenosti. Naglašava da u pauzi treba dobro razmisliti šta i kako dalje. Nisu se prošle pripreme, nisu se igrači spremili. Jednostavno ono ponekad istina boli, ta istina koja treba se kaže. Jednostavno ova ekipa nije zasluživala kvalitet, nije imala kvalitet. Jednostavno to se vidjelo na mnogim utakmicama. Na mnogim utakmicama jesmo mi upravo ta tri kola osvojili 7 bodova, ali jednostavno totalni pad ekipe. Ja jedno vreme nisam znao da li je nekvalitet ili nesreća, ali po meni ova ekipa nije imala kvalitet i jednostavno to se i odrazilo na rezultate koje smo sad i pokazali. Alivodić priznaje da ima nekoliko ponuda od klubova iz Srbije i inostranstva, ali tvrdi da još uvijek nije odlučio gdje će igrati u nastavku sezone.